Assalamu alaikum, rahmetullahi wabarakatuh, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno ramazansko druženje. Nadam se da vam ramazanski dani protiču onako kako ste i planirali. Jako je važno da se družimo, jako je važno da zajednički iftarimo. Večeras ćemo govoriti nešto više o vrijednosti iftara. Imamo jako kvalitetnu ekipu koja će govoriti na tu temu, a po običaju startamo sa Kur'anom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يسلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من النعمة تجزى إلى ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. ما شاء الله. أدمير أفندي زكيتش večerašnji naš gost koji će nešto govoriti više o evo iftaru. Salam alaikum, dobrodošli. Alaikum salam, bolje vas našao i hvala na pozivu. Vrijednost iftara, evo, ćemo na samom početku spomenuti. Generalno, kada znamo neku vrijednost, onda ćemo se i bolje prema tome odnositi. A'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, amma ba'd. Hvala neka Allahu, salavati salam neka na poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Iftar je jedna od najvećih karakteristika Ramazana. Kad prođe Ramazan, ostaje priča ili slike sa iftara, gdje smo bili, gdje smo iftarili. Ali iftar je u stvari jedna kompleksna tema ili zbir puno tema iz Kur'ana koje su objedinjene u jedan pojam, to jest iftar. Prvo, to su recimo ajeti koji govore o hrani. Na puno mjesta Allah je iftar hrana, unošenje hrane u organizam i to je koliko je čovjek star, odnosno čovjekova potreba za hranom i čovjekova strast za hranom. I ona se tiče jedne od jako bitnih strasti kod čovjeka, jer šerijat je došao da što bi mi rekli u kalupi strasti, ne da se bori protiv njih. Nije došlo da zabrani da se čovjek ženi, znači da protiv onaj ženitbe, nego da ograniči ženitbu na šerijatski način, da bi ograničio strast. Isto tako nije šerijat došao da zabrani onaj hranu, nego da nas ukalupi da kaže ovo možete jesti, ovo je zdravo jesti, ovo je dobro jest. Na puno mjesta, rekao smo, u Koranu se spominje hrana. U jednom takvom primjeru je Beno Israili kad su rekli, ili rekli su Musi, lem nasbir ala ta'amin wahidin. Kao Musa, ne možemo, mi samo jednu vrstu hrane jedemo. Kao daj, moli Boga da nam pošalje više hrane. Zatim priča je sure Kef, čovjek iz Kur'ana koji je umro pa je proživljen i kada se njegovo proživljenje kaže mala džanu fanzur ila shara ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, pogledaj u tvoju hranu i tvoje piće, nije se pokvarilo. Zatim ona je također Allah dželešanu suri Bekare kada govori o
o hrani, govori da je Benu Israilima, to jest prvim narodima, sva hrana bila dozvoljena. Illa ma harrama Israilu ala nefsi, osim ono što su Israilčani sami sebi zabranili. Zatim Allah dželešanu kaže: "Ta'amul ladina utul kitabe hillu lekum", hrana koju ehlul kitab je prave i koja je također nama ona je dozvoljena. Zatim Allah dželešanu govori o hrani da je to ljudska osobina, a ne božja. I kad govori kada u tom dijalogu što bi mi rekli muslimansko, islamsko, kršćansko, obožanstvenosti Muse, od obožanstvenosti Ise i Merijeme, Allah dželešanu navodi jedan od najbitnijih argumenata i kaže: "Okana yakulani ta'am." Ne mogu oni biti božanstva jer su jeli hranu. Ni Musa, ni Isa, ni njegova majka. Zatim je Allah dželešanu hranu odostavio da se hranom čovjek iskupi kad nešto pogriješi. Fidjetun ta'amuhu, znači kaže kad čovjek ta'amu miskin, kaže iskup mu je da nahrani siromaha. Želeći na taj način, jer puno ljudi puno griješe i kaže kad pogriješite, kako ćete se iskupiti? Ajmo nahranite onaj siromaha. Zatim iz sure Kehf, kada su se probudili stanovnici pećine, rekli su svom drugu: idi u grad, falyanzur ayyuha azka ta'aman, donesi nam najljepšu, najbolju hranu. Tako da hrana se pominje, ona je dokaz, ona je čudo ili argument Allahov dželešanu. Zato Allah dželešanu u Kur'anu kaže: falyanzur al-insanu ila ta'ami, neka pogleda u hranu, da je ona čudo, kako da čovjek unosi hranu, a izlazi na mišiće ili izlazi, znači nevjerovatne stvari se dešavaju. To je recimo oličeno u nekom super junaku. Ranije je bio to bananamen, pojede bananu i on se pretvori u bananamena. U suštini jeste tako da hrana čovjeku daje snagu i pretvara ga, ili popa jede spanač pa postane jak, jel tako? A koliko mi razmišljamo o tome, evo generalno i kad je Ramazan i iftari, da hranu koristimo kao potrebu našeg organizma i svih onih nutritivnih stvari koje nam trebaju, ili samo gladan pa nije bitno s čim, samo da zadovoljim? Pa i Ramazan sam po sebi je ono čudo, neki rahmet, neki koji, pazi, to je jedini gost koji je nevidljiv, a pred kojim se kuća namješta, jel tako? Dolazi mi je ovi gosti, dik se rasprema i kuću, čarape gura ispod stolova, sređu, jel dolazi taj gost. A kad Ramazan dođe, on nije čovjek, pa da će nam zaviriti ispod kreveta, ali se kuća čitava mora prečistiti, jel? Do temelja se mora prečistiti. I on sam po sebi, i taj iftar je nekako, i Ramazan, sve ta atmosfera u njemu, se prepletaju te neke Božje naredbe, i pretvorene su kod nas kroz historiju već koliko 500 godina, nekako su pretočene u neke običaje, u adete, i zato je jako bitno podsjetiti ljude da to što rade nije to samo puko unošenje hrane, nego je to izvršavanje Božje naredbe, nego je to onaj sevap, to je dobro djelo, sve ono što iftari u sebi sadrže. Također, rekli smo da je iftar sastav više tema, također u sebi sadrži i to održavanje rodbinskih veza. Jel da? Znači, iftari se prave, zoveš komšije, zoveš prijatelje, zoveš rođake na iftare. A to je Allah dželešanu tako ostavio i u Kur'anu. Na puno mjesta Allah dželešanu u Kur'anu čak to održavanje rodbinskih veza stavlja odmah iza stepena tevhida. Odmah iza stepena kaida. La tušriku bihi šeja, nemojte njemu druga pripisivati. I onda počne nabraja. Obil walidejni ihsana, wal akrabine, wal misaki. I ne počne da nabraja prema kome čovjek, znači nemojte Allahu druga pripisivati, nego činite dobro svojim roditeljima. Pa kaže činite dobro svojim komšijama, svojim prijateljima, rođacima, i počine da ređa. Recimo u ovom ajatu Allah kaže: "La tušriku bihi šeja wa bil walidayni ihsana", budite roditeljima dobri, činite im dobročinstvo. Wa bidhil kurba, i onaj uh, i
svojim rođacima. Ubedil kurba, činite im dobro, wal mesakin, wabni sabil, i komšijama i onaj putnicima. Također, Allah dželešanuhu, kada govori o tim rodbinskim, održavanju rodbinskih veza koja prožima iftar, znači održavanje rodbinskih veza prožima. Vrijeme iftara, Ramazana, iftara je prilika da što bolje popravimo te neke stvari koje nisu. Zamislite ti vi situaciju, znači tebe rođak ili brat te svakog Ramazana zove na iftar. I tebe je to nekako postala rutina, znači moram zvati, jel tako? Očekujem. Ali hajmo okrenuti situaciju. Da tebe brat ili komšija, prijatelj koji te svake godine zove na iftar, da te ove godine ne zove. Šta će biti? Ja često puta to govorim ko hođe kad je kurban, isto kažu onaj, to je šetan, dolazi i ubaci tu filozofiju. Kad ja ne mogu, ja nosim, ponesem njemu kurban, on ga meni vrati, ja ponesem, on mi vrati, a ja ću ga podijeliti na jednom mjestu. I to sad kad izgleda ovako, to nešto izgleda, jel da, moderno, čudno. To nešto novo što ja nešto neka jest. Novina, savremeno, ali hajmo prokrenuti. To nema, kao nema koristi od toga. Nema koristi, čuj, znači vrtimo, razmjenjujemo. A suštinu uopšte ne razumijemo. Bravo, a upravo to Allah dželešanu od nas želi. Tehadu, tehadu. Da se preko toga ljudska srca bliže. Bravo, dijelite, udjeljujte, voljet ćete se. Hajmo samo preokrenuti situaciju. Da tebi komšija koji ti je 50 zadnjih godina donosio kurban, ove godine ne donese. Odmah ćeš da sklopiš kockice, da te mrzi, da te se nešto zamjerio. Nešto se dešava. Nešto se desio, neću ni ja njemu. I prekinut ćete komšijske odnose onaj, bez ičega, bez ikakvog razloga. A kurban i Ramazan i iftar i ramazanski upravo to žele od nas da održavamo te rodbinske veze, da zovemo ljude, da pozovemo prijatelje, rodbinu na iftar kod nas, pa ih dočekam. I to je faktički običaj kod nas. Ja ne znam kod nas kuću da, ili familiju, a da tokom Ramazana ne napravi na desetine iftara, da faktički ispoštuje jednu trećinu Ramazana, on pravi iftare kod sebe kući, a drugu trećinu ide on kod nekih. Jel da? I ona je neka trećina gdje on ili se nešto, znači, odmara ili nešto drugo radi. Tako da, evo, kad bi stvarno uzeli da analiziramo, znači, situaciju porodica naše za Ramazan, vidjet ćemo da je to onaj... I važno, svi učestvuju. Djeca koja pomažu, koja jedva čekaju da na taj neki segment pripomognu ili u pripremanju iftara ili da nešto kupe. Opet ponavljam, međuislamske zajednice koji može biti primjer svima po pitanju rada, djelovanja, evo kroz sve neke te segmente. U ovoj emisiji imamo i ekipu, ja ću redom ovako vas poselamiti sve. I Nedžade, možda samo kratko reći šta radi, čime se baviš? Ja sam građevinac. Bavim se građevinom. Znači, mora sve biti u vinklu, kako bi rekla, i tako. I mora, idemo. Naravno, što se tiče samog iftara, koliko vama Ramazan i ta iftarska atmosfera pomaže da, evo, iz dana u dan Ramazana budete bolji, da razmenjujete ta neka rodbinska, prijateljska iskustva i da se zbližuju srce? Pa ovako, bismillahirrahmanirrahim. Poželio bi najprije, hajli mubarek Ramazan cijelom islamskom umetu, da nas Allah ujedini, inšallah, i da pomogne naše braći u Gazi i Palestini. Da imala dane blagostanje, inšallah, i mi. A nakon toga, inšallah, normalno, iftari su naše zajedničko druženje, naše zajedničke iftari, jela zajednička koje pravimo i organizovano, a i u kući. U domaćinstvu, normalno, najprije sa svojom užom familijom. Prvo pravimo iftare, prvo Ramazan, normalno sa svojom užom familijom. A već kasnije, u toku Ramazana, normalno se zovu i prijatelji i idemo i mi u goste kod druge. Imamo i čašiste organizovane iftare koje se prave pri džamijama ili javno u centrima, normalno, hvala Allahu, mi smo zadovoljeni tome, alhamdulillah. Ja ne bih nešto puno da pričam. Damir, šta ti radiš, šta je? Ja radim na Beli svoj kući, ovdje je naftni privatar.
Puno ljudi tu prodefulije, prođe, puno ljudi se upoznaš. Pa da, tako puno je. Frekventno je, što bi rekli. Frekventno, tačno. Nije jednostavno, evo, tu ima puno tih gasova, mirisa i svega ostalog, pogotovo u toku Ramazana. Kako ti uspijevaš, evo, čitav mjesec Ramazan, radno je, ljeto, zima, zavisi koji vremenski period, da ispostiš i šta tvoje kolege tu, kako reaguju, kako uspijevaš? Je li teško? Pa, nije teško. Prvi dan, dva, ono malo bude, ali kad se organizam malo navikne za lagu pomoć, to kako dalje prolaze, sve bude lakše i tako da nije lakše neko prećenje. A ili se desi u vrijeme iftara da si na radnom mjestu? Da, dešavalo se, često se dešava. I kolege znaju, u kućini su, ima raznih konfesija vjera, u kućini su, ja sam objasnio tako neke. Je li više oni pitaju nešto, interesuju se kako uspio, kako možeš čitav dan da ne jedeš, da ne piješ? Je li kažu svaka čast? Pa ono, u početku kad smo počeli da radimo, i pitali su se, da su nije ono nekako isto kao da su svi pitali, i njima to postalo normalno i znaju, jer ono kaže, ajde, juftar je, Napomenu oni, jel? Juftar je, ajde, naš, mi ćemo im tako. Koliko uspijevaš, evo, shodno na radnom mjestu gdje radiš, da odeš ili da ti dođu da napravi ti iftare? U toku Ramazana, da odeš kod nekoga na iftar ili da ti praviš da dozoveš? Pa, obično, danima u kojim sam slobodan. Imam normalno slobodne dane, to obično tim danima. Tamam. Alene, šta ti radiš? Ja sam trgovac, bavim se trgovinom. Iftar, Ramazan, kako kod vas u porodici? Uvijek uspijemo da se dobro organizujemo. Je li organizacija i planiranje ključ za uspjeh? U toku Ramazana, evo što tiče i... U toku Ramazana i prije Ramazana. Mislim da je bitnija organizacija prije Ramazana za to da bi se u toku Ramazana sve to sprovelo u dijelo. Tako da mislim da je to ključ. Zarađuješ li više u toku Ramazana ili je tu negdje isto? Pa, ne znam baš, ja volim prije Ramazana da odradim što više posla tokom Ramazana, da dunjaluk svedem na minimum, a da poradim na ahiretu. Ali dobro, opet radiš? Pa naravno. Kasnije ćeš zbog čega ovo pitam. Džena, selam aleikum i tebi. Šta ti radiš? Čime se baviš? Imam privatni biznis, znači pranje tepiha i auta na perionicu. Mašla, te lapa drbe rekli u tome. Možete sjet period kada si ti počeo postiti, kako je to izgledo? Ima neke razlike, evo, i danas, i sami ti iftari? Pa, relativno rano sam počeo još u osnovnoj školi da postim, a da nije to, mislim, gladuje se i tad i sad, mislim, postiji se, ali sad malo više, sa višom sviješću o tome. Smisao posta Ramazana svega, da. Drugačije je malo, tad se možda nisam ni čuvao nešto šta ću reći, izgovoriti, da ću nekog uvrijediti ili nešto tako, nego sam čisto ono što se kaže, gladovao ili bio žedan u tom smislu. Ali je to i neka priprema za ovo kasniji period. Koliko se radovo kada si bio malo da negdje ideš kod nekoga na iftar? U jesen, baš sećam tih dana, bilo je vrlo zanimljivo i u iščekivanju da odem kod nekog, da... Mada ja sam, to je već bilo recimo nekih 90-ih godina, pa nije bilo to baš izraženo puno, pa možda se čak reći da nije puno ljudi postilo tad, pa nije bilo izraženo kao sad, recimo sad si mogao da odeš na mnogo mjesta, da... A tad je to bilo malo... Manje, ali sigurno posebno osjećaj koji... Pa osjećaj posebno, baš zbog toga. Arse, Aleiku sam, što ti radiš? Čim da baviš? Ima svega, trenutno sam sekretar opštine za uređenje prostora Bjelopolje. To mi je primarno, inače se bavim ugostiteljstvom i tako to. I ostalo je član Međimica. Maš, a iftari, generalno porodični, društveni, prijateljski... To je uvijek, s obzirom da ja postim možda od neke 14. 15. godine aktivno,
bez prekida. Imamo stalnih organizacija i u okviru kuće i u okviru restorana. Pravimo mi neke iftare za svoje prijatelje, drugove, okupljamo se za porodice. Uglavnom imamo sve te neke krugove ljudi sa kojima održavamo kontakt i na taj način nekako se bolje povezujemo i održavamo. A sigurno kroz ta druženje na iftaru i neki dogovori, neke hajle akcije budu? Ja, ovdje bude. Imali smo i jedan, prošle godine baš u okviru Međlisa, organizovanje iftara u sportskoj dvorani gdje je bilo za 1000 ljudi otprilike. Predviđen iftar, kada je pitanje bila tema našeg nalazišta u centru grada, Hadži Donošina džamija, gdje smo opet to malo podigli. 1000 ljudi na jedno mjesto? Ja. To je, znaš, bilo sigurno... Bilo bi. Bilo lijepo. Selam alejkum, evo i još. Alejkum selam, ja sam Čamil. Čamil, šta ti radiš, čime se baviš? Pa ja sam građevinar, mislim, moga ponajviše. Mm-hmm. One krajnje fine raduje kada ostane da... ili da zakrpiš ono što je možda neka greška. Tako nešto. Ramazani kod vas, iftar? Pa... postimo svoje 29. godine i sve kao i običajno kod svakoga, post, to je to, to je zaista što bih rekao. Organizacija vremena u toku Ramazana sigurno je drugačija nego ranije. Pošto, pitao sam vezano za, ili više zarađuješ, je li moguće da ima više para u toku Ramazana pa potrošimo i na tim večerama? A mimo Ramazana, evo to ću i vas, Efendija, pitati. Ramazan sasvim je ključ uspjeha čovjeku u svakom životu. Imamo vremena i da se više družimo, obilazimo, odlazimo, dolazimo, a mimo Ramazana, ali frka, trka, leti. Slikovito je to opisano u jednom hadisu, kad došla su dva čovjeka iz Benu Belua u Medinu. Jedan je poginuo odmah, znači bio u nekoj bici i pogine. Ovaj drugi ostao još godinu dana živa. I nakon godine umre on. I njihov prijatelj ih sanja. I u snu vidi da ovaj koji je, odnosno ovaj prvi je šehid, ovaj drugi džematlija umro, znači onaj prirodnom smrću ili kako reći. I sanja vidi u snu da ovaj što je zadnji umro ulazi u dženet prije šehida. I to mu bilo čudno. I dođe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ispričamo tu priču, čuđeći se, znači, tom snu svom. Pa mu kaže poslanik, što se čudiš? Pa on je živo i godinu dana više je namaza ispostio, Ramazan ispostio, onaj, dočekao ljude, klanjao toliko namaza. Pogledajte, iz tog hadisa, baš ono slikovito se vidi da vrijednost Ramazana, ili čovjek kad u Ramazan, dočeka Ramazan i provede ga kako treba, može preteći nekog šehida na onom svijetu i ući u džennet prije šehida. To je upravo taj berečet onaj koji Ramazan nosi sa sobom. Pogledajte koliko je o njemu uvećo dobra djela da je onaj... A još jedan slikovit primjer koji govori o berečetu, jer mi često puta, znaš, berečet, šta je, ne možemo, ne znamo da ga baš dobro definišemo. A jedan učenjak je to definisao, kaže šta je berečet? Berečet je kao na primjer Jusuf je imao 11 braće, pa im nikak hajra nije vidio. Bacili ga u bunate, ovo, te ono. A Musa imao jednog brata, pa mu je bio beričetniji nego onaj 11, nego ono nešto imao 11. Jest, više koristi. To je taj beričet koji Ramazan donosi, onaj, donosi sa sobom. I zato u hadisu Džibrila kaže, Džibril Muhammedu s.a.v. Ragime anfu imrin adrake Ramazane velim jedhulil dženne. Kaže, teško onom je li propoj onaj koji onaj u Ramazanu dočeka Ramazan, probdije Ramazan, a ne zasluži dženet, ne zasluži Božji oprost. Nekim riječima, nije zdrav onaj koji uđe u pećinu punu zlata i dijamanata i izađe praznih džepova. A može da uzme što god hoće. Znači, to je taj berečet koji Allah dželešanuhu daje u Ramazanu i zato ajet u Kur'anu pitaju te šta da podijeli. Kaže Allahu, podijelite ponovo, kaže Allahu, onaj svojoj rodbini, komšijama, jetimima, rođacima koji su ti komšije, pa rođaci i komšije, pa komšije koji su neznani i oni koji su ona na putu. Tako da
Ramazan je samim tim što je mjesec Kurana, sve u njemu se toliko onaj nagrađuje da i u njemu Allah Dželešanuhu podstiče, kako rekao smo prije, čak je i otkupnine. Tako da onaj koji u tokom Ramazana pokvari post ili onaj ne može da posti, treba nahraniti 30 ljudi. Znači, pogledajte šta je, jer Allah ti ne bi naredio da radiš u Ramazanu nešto što nije vrijedno. Recimo, mogao je da stavi iskopninu za onoga koji ne može da posti, da napravi nekom kuću, da napravi, ne znam, nešto što otvori neku fabriku, što bi mi rekli, što ne otvara fabrike. Jel da? Nego kaže, ne, nego mu je iskupnina da nahrani 30 ljudi. Pa onaj koji namjerno iftari u Ramazanu bez razloga, kaže, iskupnina mu je da 60 ljudi i tamo si ti ne miskinan. A, to je kao i odgojna. To je odgojna metoda. Znači, ko ono je, kad nešto uradiš, i to je u Europi, ima kod nas još to nije počelo, jer da kad čovjek kaznenu mjeru da kaže imaš na 10 sati društvenog rada, moraš očistiti tu deponiju, moraš očistiti ovo, neđeš ići u zatvor, nikakve koristi od tebe nema. Nego hajmo očistiti ulice, očistiti ovo. E, upravo to su te to je menheđ Kur'ana, Dželešanuhu kaže, govorio si onaj, donio si zakletvu, pogrešno si se zakleo, ili znači, jemin, a post je 10 dana. U Ramazan, znači moraš nahraniti 10 siromaha. Tako da je nagrada, ali pogotovo za iftar, znači zbog čega je to prešlo u kod našeg naroda u tradiciju, u kulturu, jer kad pogledamo hadise koji govore o vrijednosti iftara i pripremanja iftara, Allah Dželešanu nikog nije zaboravio. Često mislimo da one nane stare koje pripremaju, koje spremaju iftar, koje se znoje, posteći. Koje se sjede pored šporeta, pored furune, pored, ne znam, pjepeću pitu, pa je ona vrućnina, pa mora probati hranu, a da je ne proguta. Pa mora ovo, pa znači, ali mora pripremati iftar. Nekad ne samo za nju i za svoju porucu, nego za čitavo pleme, za pola komšiluka, jel da? E, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, otišao je kod Umu Amare i kaže onaj, da rekao joj, sidi da jedeš sa mnom, ona kaže, ja sam sajma, ja postim. Koji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem inna sa'ima, kaže onaj postač ko posti a priprema iftar ili prinosi iftar a posti, yusallu alayhi almalaikatu hatta tushbihu fi riwayah, dok se ne najede, znači kad žena ili nane naše ili majke ili tetke priprema, sestre pripremaju iftar, dokle god su u procesu pripremanja iftara i dok ljudi jedu taj iftar, meleci donose salavat na njih. To je, a pogotovo hadisi koji govore da onaj koji donese, onaj koji men aftar, men fattara sa'iman kane lehu mithlu ajri, onaj koji donese, koji pripremi iftar ili koji plati iftar ili kaže, može uzeti će nagradu kao postač, a neće se postaču umanjiti. A možemo li, evo isto ga, razumjeti da znamo da se nisu nikada žalne? Pogotovo, naravno. Jer su znali tu vrijednost. Da, kako da ne. Vjerujte, znači mi često puta, pogotovo sad neke nove generacije, onaj, mislimo da stari nisu nešto imali znanja, da nešto nisu imali, ali ti kad pogledaš postupke, pa to su postupci koji su utemeljeni na desetine ajeta, znanje, na desetine hadisa. Ubjeđenje. U praktičnom smislu. I zato poslanik sa selem uči ljude kad si kod nekoga na iftar, znači ili van Ramazana na onaj, dođeš da pojedeš nešto, pruči mu dovu. Koja je dova? Eftara indekom sa imun. U akele ta'amukom abrar. Dova poslije jela koju mi učimo tokom cijele godine je da Bog da se kod tebe postači iftarili. Da Bog da se pogleda, znači kad ti neko želi hajr, znači ne kaže da Bog da ti Bog do milione, da Bog da ti do Bog do, ne znam, kuću od 5 spratova, da Bog da ti ovo, nego šta kaže? Aftara indekum sa'imun. Da Bog da kod tebe postači iftarili. Jer je rekao smo i prije. Zbog ogromne nagrade. Zbog ogromne nagrade koja je obećana ili koja je data ovaj čovjek. I pazite ove karakteristike, ovo što kažeš ti, je li moguće da naše nane nisu bile svjesne te nagrade. Naravno, zato, znači ne bi neko novije generacije koje nisu svjesne, one kaže mi ćemo platiti restoran, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, ne mogu da ja se što da se manje zahmeti. Oni koji nemaju šerijatskog znanja.
Upravo Allah dželešan hoće da se čovjek zahmeti. Jer sav tvoj trud, pazi, ti pripremaš hranu, dok sječeš papriku i paradajz, meleci donose salavat na tebe. Na koga još donose meleci salavat? Na onoga koji sjedi u džamiju i čeka namaz. Znači, na onoga koji... Ali da ti sad, i Ramazan je prilika kojeg čovjek može, tokom Ramazana, možeš 24 sata biti u ibadetu. Naravno. Evo ja bih se opet tamo sa njima kratko svrnuo. Neka promjena, možda ključna za vas u vašem životu, li se desilo u Ramazanu? Prvo možete redom ovako spomenuti. Ramazan, šta je najviše utjecao na vas? Pa, Ramazan na naš tiče da se popravimo što bolje, da izađemo iz Ramazana čisti od grijeha, što bi rekli, da ispostimo za Allahovo zadovoljstvo, inša Allah, da nas Allah približi dženetu. Ima li neki Ramazan da znate tačno, nakon ovog Ramazana sam nešto promijenio, popravio? Pa ima dosta Ramazana, ja sam doživio Ramazana svudje, ne samo ovde, nego i Turskoj, i u zapadu, pa ima, mada sam najveći utisak, najljepši Ramazani smo u Istanbulu bili. Pravo ti kaže, tamo je veće i druženje, imaju tamo oni čadore velike da zapinju, što se kaže, i ona pozivaju sve, nije bitno ko je, ili bogat ili siromašan, svako je tamo dobro došao. Naravno. Neko od vas ima, evo, nešto da je, neku prekretnicu Ramazana? Ja smatram da je Ramazan prilika za sve, da je to mjesec kada se, recimo sada kada se radi, kada se brzo živi, da se tako rođaci i svojte da mogu češće da se vide i to, jer mislim da je Ramazan baš ta prilika da se sastave, da se spoje, da se te rodinske veze malo bolje povežu i tako. I malo da ste, recimo, nešto, nakon nekog Ramazana, više obilazite rodbinu ili nešto bolje radite, neki segment da je ostavio trag na vam? Pa da, mislim da je to baš taj razlog, da se više obilazi. Dalje? Pa ne znam, mene Ramazana više uči strpljenju i mislim da mnogo je blagodati u Ramazanu. Uči na strpljenju i dijeljenju, druženju, popravljanju. Znači, nakon svakog Ramazana si saburliji, što bi rekli. Ja sam čuvan da bude. Važno, super. Dalje. Recimo, taj, fascinira taj odnos prema Kur'anu, recimo, u Ramazanu, nekako čovjek nađe više vremena da se posveti Kur'anu u samom Ramazanu, nego van Ramazana. Opet kažeš, a i kasnije ću, pred spavanje, ću onaj svoj virs Kur'ana pročitati to i nekako se desi da to čovjeku izmakne. A u Ramazanu onaj striktno se veže da to, da i taj virs postigne Kur'ana i još da, možda i više da poveća, tako da nađe čovjek vremena u Ramazanu neke sitne, recimo, obaveze te koje van Ramazana bi možda prišao njima, oko u Ramazanu ih odgure od sebe i onda čovjek bi trebalo da van Ramazana bude ustrajniji u tome i da što više se druži sa Kur'anom, to je neka poruka. Maša, Harse? Pa kod mene je fokus na ponašanje u tom dijelu i u našem govoru, s obzirom da naše podneblja takva kakva jesu i ja sam po sebi znao bi da govorim ako iz šale nekih gluposti, ružne riječi i stvari, mislim da je s nekom zlom namjerom, ali su u govoru. I onda u Ramazanu čovjek se suzdržava od toga i onda na kraju kad sve prođe to, i Ramazan i Bajram i sve to, sam sebi uhvati čovjek da je prestao da govori takve neke stvari. Znači ima uticaj neki pozitivan veliki u tome. I sami taj odgoj čovjeka i u komunikaciji, u svemu i u ponašanju prema ljudima. Jer kroz Ramazan imamo i razne akcije. Možda više pomažemo ljudima, možda više se trudimo i onda to podigne se na neki veći nivo i onda imamo to, da kažem, u svakodnevnom životu i nakon Ramazana. Naravno, Maša. Segment koji znamo, čujemo, nisam siguran koliko smo svjesni i ubijeđeni toga da u vrijeme iftara se dove ne odbijaju.
često, pogotovo kad su ovako veći iftari, provedemo u priči razgovor, prouči ezan, voda i promakne nam jedna ogromna vrijednost. Evo neki savjet na koji način da to iskoristimo. Bilo možda tu i, ok, možda i ako je u nekom porodičnom, pa to koristimo kad je malo šire, možda nas i sramota sad da ti doviš i da iskoristiš vrijeme najbolje. Ono, u hadisima je došlo da je vridova postača tokom cijelog dana. Tokom cijelog dana dova postača je Kabul. E sad, vrijeme kad se dove, naravno dove prije akšam namaza pred sami ezan ili nakon ona određenog vremena, imaju određena vremena kada se dove primaju. Ali taj neki, što bi rekli, najvredniji period je pred sami iftar ili od ikindije pa do akšama. Je vrijeme kada dove bela bejbej, dej se bejne havo bejne Allahi l-hijab, nema perde, nema prepreke između dove postača i Allaha Đelešanu, koju Allah Đelešanu onaj prima. Tako da, i ono što čovjek treba da moli, ili što je rezultat na kraju posta, jer upravo je i ti iftari su, da kažemo neke, zbog čega se, da kaže, pa zbog čega ljudi toliko onaj sad, kao postalo je moderno da se ti iftari toliko pripremaju, znaš, što se to toliko priprema, što je to, a nekima to smeta, znaš, pa sad kaže šta će toliki iftari, što ne prave fabrike, što ne znam nešto, što onaj, pogotovo mlađi ljudi koji postaje tokom Ramazana, pa osjete tu glad, osjete tu žeđ, znači on osjeti kako je onome koji nema, sve su, rekao smo prije, iftari su u stvari skupina ajeta, propisa i hadisa, ne samo ajeta o hrani, ajeta o državlju rodbinskih veza, ajeta ili vrijednosti o postu, znači on je manifestacija, znači jednog velikog broja ajeta i hadisa i propisa u jedno. Tako da čovjek koji posti, on će onaj vidi šta znači glad, šta znači žeć, onaj uraditi. I dobiti Allaha Đelešanu, jer je nagrada, jedna od nagrada onaj posta i iftara i Ramazana i noćnog namaza. Ovo je znači, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezao noćni namaz, to je teraviju, za post. Pa kada je pitao koji je islam najbolji, šta je najbolje, kažu it'am. Koje je najbolje djelo? Šta je najbolje raditi? Van Ramazana, a kamoli u Ramazanu? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem it'am. Onaj udjeljivanje hrane. Pazi, udjeljivanje hrane tamo nekom siromahu i nekom koga ne poznaješ i nekom miskinu i putnu namjesniku i robu i ne znam kome. Ako je robu ili miskinu ili nekom daljem sevap, koliki je tek sevap svojoj porodici, svom komši, bio on rođak ili daljni ili stranac ili onaj efšu selam i selam, kad širenje selama, osallu bin nasi u nasu ili jam tedhulu džennete bis selam, i klanjajte noću dok drugi ljudi spavaju, ući ćete u dženneca sa mirom, sa selamom, sa spasom. Onaj, tako da i Allah Đelešanu će sačuvat jedan od rezultata onoga koji posti i klanja ovaj, obavlja svoje ibadete u njihovom vremenu. Jer onaj, ono, često mi kažemo, pitamo, pa šta postaje Ramazana? Najbolji ibadeti su oni ibadeti koji se obavljaju u svoje vrijeme, na dato mjestu. Jeste post. Ali tokom Ramazana, šta je najvrednije? Da postiš. Dobro, posle toga farzu da klanjaš u njegovom vrijeme. Sunet da klanjaš u njegovom vrijeme. Kad je iftar, kad je teravija. Kad upotpuniš. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men atemme mal imami, ko kaže taj noćni namaz, upotpuni za imamom. Kogod imam da klanja, 5, 10, 20, 30, 70, u potpuni za imamom, hatta jansarif, dok imam ne završi, kutibe lehu qiyamul lejl, pisat će mu se ko da je klanjao čitavu noć. Pazite ovo, čitavu noć, a dan je sastavljen iz dana i noći. Preko dana čovjek posti, preko noći klanja i za imamom, u potpuni tu teraviju koju imam klanja.
I ti si nevjerovatno, 24 sata u ibadetu. E to je Ramazan. Što je ogromna vrijednost. E to je Ramazan. I zbog toga, čovjek koji u Ramazanu i onaj primjer koji smo naveli na početku može da pretekne ponekad deređu šehide. I ono što treba u Ramazanu, a poslije toga ako čovjek Ramazan provede kako treba, na kraju će se završiti kao što je Allah dželle šanuhu završio ajet la'allakum tattakun, postićete stepen bogobojaznosti koja inšallah će nas održati i do sljedećeg Ramazana. Naravno, evo, za sami kraj da nam spomenete neke greške koje su ovako prisutne, koje ljudi nesvjesno rade u toku samog, evo, i pripreme iftara i generalno, možda i prejedanja. Pa ono što vi ste to sljedeće spomenuli kroz pitanje, ali ja sam odgovor sačuvao to za znači taj nemar od cilja. Znači ono, mi pripremamo iftara, a zaboravimo da imamo ogromnu nagradu za to. Kaže poslanik, sad sve što potrošiš na svoju porodicu ti je sadak. Kupi djetetu patike, mi to gledamo kao trošak. Kupimo djetetu, ne znam ovo, mi to gledamo kao trošak, umanjili smo budžet. A ne, to je sadak. Obradovali ste sebi. Pa ti, to je sadaka, osobi. Sve što, znaš, i onda tu čovjek koji nije svestan da je to sadaka, to može da doživi. Jer se zato pokazuje poslanik, djela se cijene prema namjeri. I ono, taj oko tih iftara, zato smo rekli, ranije generacije su uživali u spremanju iftara i obradovali bi se gostu. Znači, zbog čega? Jer znaju koliki je to sevap. E tu mi trebamo, jedna od tih greški jeste da često zaboravimo na nagradu, jer sve što radimo u Ramazanu. Nema nagradu samo onaj koji priprema iftar, nego i ti koji se odazoveš. Jer odazvati se bratu muslimanu na poziv je vađib. I ti se u tom vremenu, na tom mjestu odazivaš jer ti je Bog naredio, izvršavaš Božju naredbu. Ne zato što te komšija zvao, zato što te ovaj zvao. Odazvati se, i zato govorimo kad posle iftara je jedan od najtežih momenta, a to je kad treba sofra da se digne. Zato mi kažemo da Allah da nagradi onoga koji je zvao i onaj koji se odazvao, a i onaj koji će da dignu ovu sofru, znači, jer treba to dići posle. Znaš. Tako da još od grešaka, normalno, to je pretjerivanje u hrani, da se tu pretjeruje. Tačno, Jevreji su tražili, daj nam Musa, dovi nam samo jednu hranu, te istu jedemo. Razumije, i onda im je Musa tražio, pa im je Allah dao selve i tako dalje. Ali onaj, ne treba to da je jedna vrsta hrane, da bude ono što bi rekli, kad imaš, da ne pripremiš. Ali bacat i pretjerivati i bacat Božje nimete, to je već ona jedna od grešaka. A također naš džematlija i prijatelj Haris je spomenuo, lejsa Allahu bihađati, ili nije Allah Đelešanu u potrebi našeg gladovanja. Znači, mi često puta tokom Ramazana, najviše greške, ne obratimo pažnju na taj jedan rječnik. Ne znam da čovjek opsuje, da ovo, da ono, da nešto kaže. Mislim, obavili smo mi dužnost. Znači, kako bi to objasnili, često puta mi koji idemo na džumu, kažemo, onaj ko progovori tokom džume, nema džume, jel ta? Mislim, on je obavio dužnost. Bog kad ga pita, jesi klanio džumu, jesam. Ali šta mu je propalo? Propala mu je nagrada koju je Allah Dželešanu bio pripremio za njega. Znači, ovdje će on je obavio post. On je razdužio tamo dug Allahu Đelešanu. Ali ove nagrade za post koje Allah Đelešanu obećava, znači, ostaće mu samo da je gladovo i da je žeđo i da je obavio dug. A nagrada će mu otići. Zatim, jedna od grešaka koje često radimo jeste ono suprotno što je sunnetu, suprotno što je našoj vjeri. Onaj, požuruje ili dođe iftar, stani još pet, hođa uči, ne, stani još 10 minuta. Ne znam ja da li je to hođa potrefio kako treba ili nije, zna li ili ne zna, ja ću da se čekam. Ne, kaže poslanik tađije, požurite sa iftarom, nema čekanja. Sve da je hođa pogriješio, nije moje, pogriješio je hođa 5 minuta ranije učio, svaka mu čast neke, ja neću biti pitao za to. Znači, kad je ne znam uči, iftarite se. I znači, to je ono, i ostavljanje sufura, sehura. To je također jedan od velikih grešaka, jer kaže poslanik, znam, ta berečet koju rekao smo, ta jedan brat Musa, a ne 11 braće od Jusufa, su sufur. Malo nešto, ustani, nekaj, ne mogu da jedem, ja ne znam ovo, ne znam. Ne moraš puno jesti, ali samo ustani, uzmi taj,
Uzmi taj berečet, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo je ovaj berečet je u sufur. Zatim onaj neostavljanje grijeha. Ramazan je post, je tako sve koje onaj onda šta je pretjerivanju jelu i piću, jedno od greške jeste takođe i brza konzumacija hrane. Sjedne za iftar, kod Jevreja je zabranjeno da se priča tokom jela. I mi često puta kod ljudi čujemo, stani, jedemo, nemoj da pričaš. Ne. Kod muslimana, znači, razgovor, progovori, zbog čega, jer islam traži od nas da polako jedemo. Znači, ne smemo jest brzo. I to sa zdravstvene strane nije dobro. Ostavi sad sa zdravstvene strane, znači tu bi mogli, znači što kaže da pričamo koliko je to, ali sa šerijatske strane. Znači nemojte oponašati Jevreje za sofrom. Da se šuti, da ne smije niko da progovori, da ne smije niko ništa da kaže. Nabacaj se 5 minuta i onaj, također, onaj, šta je još često puta vidimo čovjek Ramazan, on samo da prostite izbacuje pljuvačku, baci pljuvačku. Ne kvari post ako čovjek proguta pljuvačku. Ili klanja, dođe i ramazi, on ne pere zube. Što strah ga da mu voda ne uđe u grlu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači, prao zube kad je ramazan i kad nije ramazan. To su sve neznanja koja... Evo. Znači, koja tokom ramazana ljudi opet iz dobre namjere. Naravno. I također jedna od velikih grešaka je što ljudi mora se ponešto pročitati, čut prije Ramazana o propisima posta, kad se ostavlja, kad se posti, kad je, šta može, šta kvari post, šta ne kvari post. Mislim, sve su to stvari koje čovjek mora pomalo. Jedna od također stvari koje je greška tokom Ramazana, vezana je za posti, jeste i to izlazenje sa teravija, jel da? Najede se onda ne može teravija čitave klanjati, nego... Diže, spuje. A čovjek, kako rekao, klanjamo, znači posti se, pa se iftari kako treba, pa se klanja kako treba i ti si čitav dan, čitavu noć u ibadetu. Naravno. Evo i vama hvala što ste zajedno sa nama družili, da vam dadne da Ramazan, ako Bog da, protekne u najboljem redu i da iz njega izađemo što bolje. Evo, Efendije, vama hvala da ne svaki hajr, ako Bog da. Hvala vam za ovaj savjete korisni. Da. I vama hvala na pozivu, da vlada bereketa, da ako Bog da dočekamo još Ramazana, jer je poslanik jedino što je dovio da dočeka, da mu poveća znanje. Povećaj mi znanje, nije rekao povećaj mi imetak. I daj nam da dočekamo šta? Da dočekamo Ramazan. Naravno, neznanje je veliki neprijatelj zbog neznanja. Zaglavimo tamo direktno. Da, Alšano, da dočekamo i još puno Ramazana. Amin. Benja, evo, nadam se da si ti spreman za ovako, za kraj, da nas sa jednom finom ilahijom počastiš. Prije toga ću ja našim gledateljima se također zahvaliti što su, evo, proveli vrijeme družiti se sa nama u ovim ramazanskim i danima i noćima. Iftar i sve ono što je vezano za iftar, samo ako malo više, malo bolje, razmislimo o tim vrijednostima, onda ćemo sigurno drugačiji odnos imati i prvenstveno se mi sami okoristi, a kad smo mi rahatni, onda su i svi oko nas rahat. Do naredne emisije svako dobro i assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Budimo. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran, stigo nam, dragi gost, donio nam radost. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran, stigo nam, dragi gost, donio nam radost. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, vreo sam u namazan, hurma šerbet svaki dan. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, vreo sam u namazan, hurma šerbet svaki dan. Ramazan, Ramazan, postač dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put Boži dar. Ako ne postiš ti, nemoj javno mršiti, možeš i napostiti, Allah će oprostiti. Ako ne postiš ti, nemoj javno mršiti, možeš i napostiti,
Allah će oprostiti. Ramazan, Ramazan, postač dva put radostan. Prvi put za iftar, drugi put Božidar.